Da je situacija teška u javnom komunalnom preduzeću Lim, dokaz tome je i napor koji ulažu vlasti da bi sistemski riješili naslijeđene probleme. Sutra će se održati sjednice koalicijonog vijeća i članova javnog komunalnog preduzeća na koje će se opet razmatrati rješenje za suštinske probleme. Predsjednik nadzornog odbora u javnom komunalnom preduzeću kazao da situacija nije najbolja, te da se nada da će vlasti riješiti probleme. Ocenio sam da svi predstavnici koalicijoni partneri, da kažem, sadašnje vlasti, apsolutno imaju želju i imaju snage, kako kažu, da pomognu javnom komunalnom preduzeću. Ja sam, imajući u vidu svoju ulogu, obavio jedan korektan, mislim da je korektan i iskren razgovor sa dosadašnjim direktorom Azizom Hadži Fejzovićem. I evo šta on kaže. Zaposlenost pre mog mandata bila je 180 zaposlenih u komunalnom, a ja sam to sveo na 123. Trošio se za dve godine 1500 tona mazuta, a ja sam za četiri godine potrošio 1700 tona. Frapantna razlika skoro za četiri godine koliko ranije za dve godine. Pre mene iz rezervi republički uzeli su 600 tona mazuta, ja sam vratio 220, to će reći da još blizu 400 tona treba sada da vrati ovo rukovodstvo. Kaže dalje Aziz, nasledio je 80 miliona dubioze. Gospodin Mekić u prethodnoj vlasti prilikom obnašanja funkcije vijećnika za ekologiju i zdravstvo ubrzo biva smijenjen, kako je kazao, zbog ogromnog priliva novca u javno-komunalno preduzeće Lim za koje nije imao uvid. Sve donacije koje su došle sa strane, bilo to da su od Republike Srbije ili Evropske unije, direktno su išle u komunalnom preduzeću i ja tada nisam imao nikakav uvid u to. Znam tačno da su od rukavica, kesa, kontejnera predavani u magacin komunalnog preduzeća. Eliminacijom mojom, zadužen za komunalno preduzeće je bio gospodin Osman Ćatić. Ja sam nastavio da radim u interesu građana i dalje ću raditi u interesu građana i ako treba sve ću posvetiti da ovaj grad se vrati na ono što je bio. Gospodin Milan Gačević istakao da do 2018. godine koaliciona vlast će morati vraćati dugove, kako je rekao, prethodne vlasti. I sve do 2018. godine moramo da vraćamo dugove koje je napravilo komunalno preduzeće grejući opštinu Prijepolje, to samo za dve godine. Iz izjave bivšeg direktora Aziza Hadžifejzovića tačno se vidi šta se dešavalo i kako se radilo u komunalnom preduzeću. Kako on reče nama, kad je on došao i preuzeo komunalno preduzeće, firma koja je do tada radila sa prethodnim direktorom Emirom Hanšibegovićem nastavila je da pravi dogovore i sa Azizom Hadžifejzovićem. I zamislite, nudili su mu 2 dinara od svakog litra mazuta. On je čovjek izračunao na godišnjem nivou da bi na račun privatni gospodina Hadžifejzovića trebalo da bude uplaćeno 12.000 evra. Pa postavljamo pitanje da li je 12.000 evra uplaćivano na račun Emiru Hašimbegoviću za vreme njegovog trajanja mandata. Kad se postavlja pitanje kako se zove firma koja je snabdjevala ugljom ovde javno komunalno preduzeće, firma se zvala Alfa Trans i danas se zove, i to nije ništa novo, svi znaju. Znači, firma Alfa Trans je snabdjevala ugalj, gospodin Ćatić je brat vlasnika te firme, Osman, oni su mjerili ugalj u Elanu, ugalj je odlagan u krugu firme Alfa Trans. Gospodin Ljubiša Vasojević kazao da će sutrašnji sastanak donijeti reforme. Do ponedjeljka ovaj sastanak treba da da odgovore na sve. Ko se bude uklapao da radi u interesu komunalnog preduzeća, ko se ne bude uklapao i ne mogne da vrši neki sanacioni program, mora da snosi konsekvence. A ko je kriv za trenutno stanje, gospodin Vasojević naglasio, prethodna vlast. Najveći kriva za trenutno stanje u komunalnom je po meni prethodna vlast, a možda i ona prethodna vlast koja je zadužila komunalno za preko 80 miliona. Pa to su direktori komunalnog preduzeća koji su bili ranije najverovatnije upravni odbor i opštinsko veće i predsjednik opštine bivši. Na pitanje da li će podržati proteste zbog ugrožavanja životne sredine, potvrdno je odgovorio. 100% ja kao odbor ću podržati, ja sam se i prije bunio, ja nemam protiv tog vekorća ništa, ali vjerujte, mislim,
nekom radi, ima uzalogu tamo svoju fabriku, neka radi, a nek ostavi rijeka da teče kuda teče, nek ne ugrožava pastramku, ribu, to su neke stvari, vjerujte, to su neke koje ne može niko da uzurpira. Na sutrašnjem sastanku očekuju se konkretna rješenja poput formiranja radne grupe koja će se baviti istraživanjem pitanja ko je odgovoran za stanje u javnom komunalnom preduzeću LIM. Radna grupa prema informacijama bi trebala dokumentaciju dostaviti tužiocu.